منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سو слава и хвала припадају само Аллаху джелла вала нека њему слава и хвала онолика колика је његова величина и колико само њему Аллаху субхану ва таала и доликује Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga moja braćo, ibadet je veza između čovjeka i njegovog gospodara. Ono što nas veže za našeg gospodara, što nas spaja s našim gospodarem jeste odazivanjem njegovim naredbama, odazivanje njegovim naredbama i klonjenje onoga što je on zabranio. Odnosno činjenje ibadeta Allahu dželle veala. Kada god čovjek popusti u tom svom ibadetu, zapostavi činjenje dobrih dijela, a na drugoj strani možda više čini loša dijela grijehe, u tolikoj mjeri njegova veza s njegovim gospodarom je oslabi. Što čovjek više popusti u svojoj vjeri, popusti, zapostavi i ostavi ibadet, toliko oslabi i njegova veza s njegovim gospodarem. I što čovjek više bude popuštao u vjeri, ostavljao ibadete, bojati se da se ta veza njegova s njegovim gospodarom potpuno istanča i ne do Allah na kraju i prekine. Zato svaki od nas treba da analizira svoje stanje. Treba da analizira svoje ibadete. Koliko ibadeti Allahu dželle veala. Ako je popustio u vjeri, popustio u ibadetu, u činjenju dobrih dijela, šta ga je dovelo do takvog stanja? Pa kratko večeras nekoliko riječi o popuštanju u vjeri. O popuštanju u pridržavanju za Allahu subhanahu wa ta'ala vjera. O smanjivanju činjenju, u činjenju dobrih dijela. Popuštanju, slabljenju, manjem činjenju dobrih dijela od onoga što se može. Malaksalosti, slabosti, ljenosti. Zašto govoriti o ovome prije svega? Zato što se nalazimo u mjesecu Ramazanu. I vidimo dakle da u mjesecu Ramazanu bolje, revnosnije odazivamo se Allahovim naredbama. A šta nas sprečava da takvi budemo i nakon mjeseca Ramazana? Dolaziš na podne, dolaziš na ikindiju, dolaziš na ostale namaze u džamiju u mjesecu Ramazanu, zašto i poslije Ramazana ne možeš da dođeš? Učiš u mjesecu Ramazanu možda svaki dan džuz Kur'ana, što smeta nakon mjeseca Ramazana da nastaviš takav biti. Međutim, svjedoci smo i sami mi da tako neće biti i da tako nije. Uglavnom nije nakon mjeseca Ramazana. Šta nas dovodi do takvog stanja? Da popuštamo odmah. Zato dakle govorim, nalazimo se u mjesecu Ramazanu, pogotovo sada u najboljim noćima, najvrijednijim noćima, da čvrsto odlučimo da ovakvi nastavimo biti i nakon mjeseca Ramazana. Zatim, zašto govoriti o slabosti, popuštanju u vjeri, slabljenju u pridržavanju za Allahov din? Zbog toga što se i sam poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam utjecao Allahu od toga
bojao se za sebe i tražio kod Allaha zaštitu od toga. Zar ne bismo mi više trebali tražiti zaštitu kod Allaha dželjavala od toga? Kako nam prenosi Enes ibn Malik radijallahu ta'ala na bilježe Buharija i Muslim, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam znao u dovi često reći Allahumme inni a'udu bike minel ađzi wal kesali. Allahu moj, ja ti se utječem od slabosti, od nemoći i od ljenosti. A ljenost je, kako kaže Imam Nevovi rahimehullahu ta'ala, budući da ovaj hadis bilježi Imam Muslim, pa u komentaru Imam Nevovi ovog hadisa kaže, ljenost je nepodsticanje duše na dobro. Da ne postičeš svoju dušu na dobro. Da se kod tebe smanji, umanji želja za tim dobrom, a u mogućnosti si da činiš to dobro. U mogućnosti, kao što si sad, zašto da to ne činiš nakon mjeseca Ramazana? Međutim, ne postičeš svoju dušu, ne obračunavaš se. A znajmo dobro da ova bolest, ljenost, naročito u ibadetu, ne rezultira dobrom. Ne rezultira. Nećemo biti dobri ni kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ni kod ljudi. I mi živimo na dunjalku i dijelom moramo pričati o dunjalku, jel tako? Na dunjalku ne možemo ništa postići s ljenosti. Možeš postići nešto da si lijen? Ne možeš. Nećete ljudi voliti, pogotovo dakle ukoliko se lijen u ibadetu, Allahovom dinu, Allah te neće voljeti. Ibnul Qayyim rahimehullahu ta'ala ima prelijepe riječi. Sve njegove riječi su dobre. Nakon Allahovih riječi i riječi poslanika alihi salacom. Ali kaže, ko od vas želi da vidi svoje mjesto kod šefa? Radite, radnici ste u nekoj firmi, imate šefa. Ko od vas želi da vidi mjesto kod svoga šefa, neka pogleda kojim ga je poslom zaposlio. Ako šef ima povjerenja u tebe, ako si dobar radnik, neće ti dati neki običan posao. Da će da budeš poslovođa, da vodiš mu firmu, ima čovjek povjerenja u tebe i slično. Kaže tako isto. Ko želi da vidi svoje mjesto kod Allaha, neka pogleda kojim ga je dijelima Allah zaposlio. Ko želi da vidi svoje mjesto kod Allaha, neka pogleda u dijela kojima ga je Allah subhanahu wa ta'ala zaposlio. Dobrim dijelima i kakvim dobrim dijelima. Imam Šafija rahimehullahu ta'ala kaže, voda je lijepa i pitka samo onda kada teče. I mi to svi dobro znamo. A kada prestane teći, gubi se njena ljepota, njena pitkost. Kada je ovakav slučaj s vodom, da je ona lijepa, ukusna, prijatna, pitka kada teče, kada se kreće, šta je onda s nama? Da mi budemo dobri, da mi budemo korisni, da nas prihvate ljudi, da imamo ugled, položaj kod Allaha, a ova ljenost drma nama, nikako. Zato, dakle, Allahov poslanik alejhi salatu sam utjecao se od toga, mi smo preči. Zašto govoriti o popuštanju, slabljenju vjeri, zapostavljanju ibadeta, slabom činjenju dobrih dijela? Zbog toga što je tu osobina munafika, licemjera. Oni koji ne spominju Allaha osim malo, koji ne čine od vjere osim malo, samo da bi bili u krugu vjernika. Da bi bili u krugu vjernika, da bi uživali na dunjaluku propise muslimana. I Allah subhanahu wa ta'ala o njima govori na mnogo mjesta u Kur'an i Kerim. Je li tako? U suri Tauba kaže وَلَا يَأْتُونَ السَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَ. Ne dolaze na namaz osim lijeno. وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Niti udjeljuju osim prekovolje, teške duše. U suri Nisa kaže innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Munafici, licemjeri, nastoje Allaha prevariti. Misle da se nekako, s tim malo ibadeta, s tom nekakvom malom vjerom prošlepaju na dunjalku i na ahiretu. Kao što vam je poznato, da će oni na sudnjem danu dobiti knjigu. Koju ruku? Gdje? Iza leđa. Spominje se. Kažu islamski učenjaci, mada to dakle ne može biti dokaz, da, ali vjerojatno kada govore, negdje su pročitali jel, nešto od dokaza. Sutra na sudnjem danu, kada se budu dijelile knjige i kada vide kako vjernici dobivaju knjigu u desnu ruku i zna se šta čeka one koji dobiju knjigu u desnu ruku, on će sakriti lijevu ruku. Nemamo osim desne ruke i mi hoćemo knjigu u desnu ruku. Pa će dobiti knjigu iza leđa. Pa žele, dakle, s tim malim ibadetom da se nekako provuku. Pa kaže,
oni nastoje da Allaha prevare, ali će Allah tu prevaru vratiti njima. Oni će na kraju biti prevareni. وَإِذَا قَوْمُوا إِلَى صَلَاتِ قَوْمُوا قُسَالَ يُرَعُونَ النَّاسِ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Kada ustaju da obave namaz, odlaze na namaz lijeno. Zašto? Iz želje samo da ih ljudi vide. Da je radi Allaha nikad i ne spominju Allaha osim malo. Allahov poslanik alejhi salatu sam kaže: nema težih namaza za licemjere od sabaha i jacije namaza. A da znaju koje je dobro, u tim namazima dolazili bi pužući na te namaze. Dakle, slabo praktikovanje vjere, vrlo, vrlo malo praktikovanje vjere, umrtljivanje ibadeta, to je osobina munafika, licemjera. Zatim, opuštanje u vjeri, slabljenje u vjeri, ostavljanje vjeri dobrim dijelom, suprotno je žurenju i natjecanju u dobrim dijelima. To je ono što Allah traži od nas. Allah traži od nas da činimo dobra djela što je god moguće više. Da žurimo s tim dobrim djelima, čak da se natječemo. Da se natječemo u tim dobrim djelima. Pa također na mnogo mjesta Allah subhanahu wa ta'ala govori o tome. U suri Ali Imran: وَسَارِيُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Požurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran, koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. U suri Mutaffifin: وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ. Neka se zato natječu oni koji žele da se natječu. Mnogo ajeta govori o tome. Allah traži od nas da žurimo sa dobrim djelima, da se natječemo, a mi ostavljamo, popuštamo ibadetu. Dojuče je mnogo šta bilo haram, danas je većina toga halal. Dojuče smo pozivali u Allahov din, sada mnogi pozivaju u novotarije. Dojuče je bilo sahihul Buhari, sahihul Muslim. Rekao Allahov poslanik danas: ja mislim, ja smatram, ne može se tako, ne treba pretjerivati. Zbog nekih od njih imali smo problema ogromnih u našim porodicama. Svađali se s našim očevima, s našim majkama, bili istjerivani iz naših kuća. Sada se oni promijenili, kažu: ne, mi nikada nismo bili takvi. Niste to nikad naučili od nas. Šta dovodi ljude do ovakvog stanja? Pa dakle, zasigurno, razlozi koji dovode do slabljenja, popuštanja, ostavljanja u dobrom dijelu vjere, jesu grijesi prije svega. Griješenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoguće je da čovjek čini grijehe i da ustrajava u praktikovanju dobrih djela. Nemoguće. Da čovjek čini grijeh i da na drugoj strani čini dobra djela, ustrajava. Nemoguće. Jer je došlo u hadisu kod imama Tirmizije, šejh Albani kaže da je hadis dobar, i šejh Mukbil al-Wadi u Sahihul Musnedu kaže da je ovaj hadis dobar. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu selam: kada god čovjek učini grijeh, na njegovom srcu ukaže se tačka, mrlja. Kada god čovjek učini grijeh, ukaže se tačka na srcu. Kaže Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala: grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni. Sve dok srce u potpunosti ne pocrni. Pa dakle, nemoguće da čovjek čini grijehe i da na drugoj strani čini dobra djela. Prije ili kasnije počeće posustajati u tim dobrim djelima, manjkati u svome ibadetu, ostaviti prije ili kasnije u dobrom dijelu ibadet. Naši ispravni predvodnici govorili su o tome, upozoravali na to. Pa kaže Ibn Sirin, rahimehullahu ta'ala, govoreći o toj činjenici da onaj ko čini grijehe, bit će sustegnut ibadeta, bit će mu, dakle, neće mu biti dozvoljeno da čini ibadet, određeni ibadet. Pa jedan od njih, Imam Seuri prije svega, kaže: 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz zbog grijeha kojeg sam učinio. Zbog jednog grijeha kojeg sam učinio nisam mogao 5 mjeseci da ustanem na noćni namaz. U drugom citatu spominje se koji je to grijeh. Kaže: vidio sam čovjeka kako plače u džamiji u mesdžidu, pa sam rekao: pretvara se, iz rija plače. Zbog ovog grijeha. Kakve mi grijehe danas činimo? Šta mi danas govorimo? Što kaže jedan, dobro je da znamo kako se zovemo. Kaže Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala, kada je bio upitan, zatražen savjet od njega, kaže mu čovjek: o Ebu Sa'id, o Hasane, ne mogu da ustanem noćni namaz nikako. Volim noćni namaz.
Kada hoću da legnem, pripremim pored sebe vodu za abdesta, da ustanem, da se abdestim, ali ne mogu ustati. Kaže, qayyadatka dhunubuk. Tvoji grijesi su te privezali. Tvoji grijesi privezali su te za postelju. Drugoga je posavjetovao pa kaže, nemoj griješiti prema Allahu danju, pa će te Allah postaviti pred sebe noću. Ne griješi prema Allahu danju, pa će te Allah postaviti pred sebe noću. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala kaže, nikada nisam učinio grijeh, a da posljedicu tog grijeha nisam primijetio na ponašanju svoje žene iz svoje jahalice. Nikada nisam učinio grijeh, a da to nisam primijetio posljedicu tog grijeha na svojoj ženi, na njenom ponašanju i na jahalici. Zasigurno, dakle, ko bude činio grijehe, bit će uskraćen određenih ibadeta. Pa ukoliko želimo ustrajavati u ibadetu, onda gledajmo da što je god moguće više, klonimo se grijeha. Naročito, svakako velikih, svakako propaštavajućih grijeha, ali vodimo računa i o malim grijesima. Vodimo računa o malim grijesima. Mnogi ljudi ne posvećuju pažnju malim grijesima. Hajde, šta fali? Hajde, nije to ništa. Hajde, klanjaću u džematu. Namaz u džematu, pobrisat će taj grijeh. Nije problem, pobrisat će, Allah je milostiv. Ali kad ćeš ti prestati s tim grijehom? Kada ćeš ti prestati s tim grijesima? A došlo je mnogo, mnogo hadisa koji upozoravaju na male grijehe. Dobro se čuvajte malih grijeha. Jer doista oni, kada se nakupe na čovjeku, unište ga. Kaže Allahu poslanik alejhi selam. U drugom kaže hadisu, primjer malih grijeha je poput primjera skupine ljudi koji putuju. Pa svrate da malo odmore na jedno mjesto. Pa jedan donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, dok ne sakope dovoljno granja da potpale vatru i sebi skuhaju ručak. Tako isto i mali grijesi. Aj šta fali, aj šta fali, aj nije to ništa, dok se ne nakupe na nama i onda nas sagore. Zato, dakle, dobro se čuvajmo grijeha svih, što je god moguće više, jeli, upropaštavajućih velikih, ali i malih grijeha. Šta je ono što nas dovodi do popuštanja u vjeri? Koji je razlog? Također, nepoznavanje važnosti ibadeta. Koliko je ibadet bitan u našem životu? Koliko je ibadet značajan za nas? Što se kaže, ademu ta'zim il ibade. Dakle, u dovoljnoj mjeri ne svetkujemo, ne cijenimo, ne vrednujemo ibadet. A ibadet je, draga moja braćo, razlog naše upute. Razlog sretnog, spokojnog života na dunjalku. Razlog Allahove ljubavi, razlog Allahovog zadovoljstva. Ništa ne možemo bez ibadeta. Zar nije rekao Allah subhanahu wa ta'ala وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Oni koji se budu borili radi nas, mi ćemo ih uputiti našim putevima. Mi ćemo ih uputiti na put koji vodi do nas, do našeg zadovoljstva. Zar nije rekao Allah subhanahu wa ta'ala u hadisi Kuciju, ono čime mi se moj rob najviše približava, ono čime će moj rob postići blizinu kod mene, jesu obavezni ibadeti. Ono što sam ostavio obavezu. Ničim bolje mi se moj rob ne može približiti kao obaveznim ibadetima. Zatim kaže, neće prestati moj rob približavati mi se dobrovoljnim ibadetima sve dok ga ne zavolim. Žuri sa dobrim djelima, žuri sa ibadetima kako bi te Allah zavolio. Kada te Allah zavoli, neće te kazniti Allah. Zar na dunjaluku, dunjalučki primjer, Allahu pripada najuzvišeniji primjer, zar na dunjaluku onaj koji voli nekoga, zar ga kažnjava, zar ga pati, jeli, i slično. Kada te Allah zavoli, onda jeli, niti će te kažnjavati, niti će jeli, na ahiretu za tebe spremiti kaznu. Zato, dakle, nastoj da žuriš sa dobrim djelima. Ibadet ima itekako značajnu ulogu u našem životu. Njime postižemo Allahovu ljubav. Njime postižemo posebnu nagradu sutra na ahiretu. Zar nije došlo u hadisu o sedmerici koji će biti u hladu arša? Jedan od njih je mladić koji je odrastao u pokornosti Allahu, koji je proveo svoj život u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala, bit će sutra u hladu arša, kada ne bude drugog hlada. I mnogo šta drugo. Dakle, ibadet je itekako bitan u našem životu. Ibadet, zbog ibadeta, ukoliko se posvetimo njemu, Allah subhanahu wa ta'ala sačuvat će nas iskušenja. Zar nije došlo u hadisu, požurite s dobrim dijelima prije nego li dođu fitne, smutnje, iskušenja, koje će biti mrkle, tamne, poput mrkle noći.
Požurite sa dobrim dijelima. Zar nije došlo u hadisu kod imama Muslima da je rekao Allahov poslanik alihi salacom hadisu Ma'qila ibn Yasara, ibadet u fitnama, u iskušenjama, u iskušenjima, u smutnjama je poput hidžre meni. Ibadet u vremenu iskušenja, kada se čini u vremenu iskušenja, jednak je hidžri koja se čini meni. Zašto? Zato što rijetki su oni koji u iskušenjima imaju vremena za ibadeta. Ali znaj da nećeš moći biti u ibadetu i iskušenjima, ne budeš li prije. Ne budeš li prije u ibadetu. Zato kaže Allahov poslanik alihi salacom, požurite sa dobrim dijelima prije nego li dođu iskušenja. Rijetki su oni koji opstaju u iskušenjima, a neće moći opstati bez ibadeta. U iskušenjima opstaju dvojica. Onaj koji ima ilm iz kitaba i sunnata i onaj koji ima pri sebi ibadeta, posvetio se ibadeta. Onaj koji ima ilm, sa ilmom razgraničava ono što je dobro od zla i onaj koji se posvetio ibadetu ne upušta se u fitne, ne upušta se u iskušenja. Zato dakle ibadet kako ima važnu ulogu u našem životu. Onaj koji nije svjestan ovoga, svejedno mu je, da li je uradio, da li je ne uradio. Zatim ono, zasigurno, što utiče na naše slabljenje u vjeri jeste neprisjećanje, nesjećanje smrti. Ne prisjećamo se na smrt. Dakle, te trenutke zaboravljamo. I sve ono što nam dolazi nakon smrti. A ovo je jedna od velikih istina. Nikoga neće mimoići. Kullu nefsin za iqatul maut. Sve jedna duša osjetit će smrt. Ha. Kada biste bili u velikim utvrdama, walau kuntum fi buruji mushayyada. Kada biste bili u velikim utvrdama dobrim, smrt će vas stići. Niko neće ostati, a da neće umriti. Da je mogao ostati, ostao bi Allahov poslanik alihi salacom. Ali, inneke mejitun wa innahum mejitun. Ti si smrtnik i oni su smrtnici. Kako je došlo u hadisu, Sahla ibn Sa'da Sa'idija radijallahu talan, da je došao melek Džibril, kaže, došao mi je melek Džibril, Allahov poslanik alihi salacom, kaže, došao mi je melek Džibril i rekao, ja Muhammed išma šit, fa inneke mejitun. O Muhammede, živi koliko god hoćeš, ali ćeš umriti. Živjeti koliko god hoćeš, ali ćeš na kraju umriti. Pa onaj koji se ne sjeća i ne prisjeća svoje smrti i onoga što će doći nakon smrti, taj se neće ni pripremati za smrt. Taj neće ni žuriti sa dobrim dijelima. Taj će zapostavljati i ostavljati ibadete. A sa smrću prestaju teći ibadeti. Prestaju teći dobra dijela, kako je došlo u hadisu kod imama Muslima. Zato, dakle, obavezno sjećajmo se smrti i onoga što nas čeka. Imamo li dijela s kojima možemo susresti Allaha subhanahu wa ta'ala i umilostiviti svoga gospodara. Na drugoj strani grijeha sigurno imamo, koji nas mogu strovaliti vrlo lahko sa sirata u džahannam. Ali imamo li dobrih dijela s kojima možemo postići Allahu milost? Koja su dijela koja dovode do Allaha i milosti? Hajde makar tri. Imaju kur'anski ajeti, hadisi u kojima se spominje, budete li radili to i to, Allah će vam se smilovati. Ha, hajde. Vatiju Allahe, vatiju Rasule, la'allakum turhamun. Tako je došlo, tako u Kur'an. Kur'anski ajet. Pokravajte se Allahu i poslaniku. Vatiju Allahe, vatiju Rasule, la'allakum turhamun. Pokravajte se poslaniku, pokravajte se Allahu i poslaniku, pa će vam se milost ukazati. Fa idha kurija l'Kur'anu, fa stemiju lehu, wa ansitu, la'allakum turhamun. Kada se Kur'an uči, vi slušajte i razmišljajte o onome što se uči, pa će vam se milost ukazati. Innamal mu'minuna ihva, fa aslihu bejne ahavajkum, vattaku Allah. La'allakum turhamun. Suri Al-Huđurat. Doista su vjernici i braća, pa pomirite svoja dva brata, ukoliko su u zavadi, dakle pomirenje braće, i bojite se Allaha, budite pravedni, nemojte stati na jednu stranu, na stranu jednog budite pravedni, da bi vam se milost ukazala. Držanje za džemat. Džemat je, zajednica je milost, a po odvajanje, cijepanje je kazna. I mnogo, mnogo je li tih dijela. Dakle, ukoliko želimo Allahu milost, trebamo se upoznati s tim i činiti ta dijela. Dakle, zaboravljanje tih trenutaka koji neće mimoići nikoga od nas. Zasigurno razlog je posustajanja u ibadetu, ostavljanja jeli dobrih dijela. Zato Allahov poslanik alihi salatu sam posticao je svoje ashabe
da se često i mnogo prisjećaju smrti, govoreći ekthiru min zikri hadi min ladat. Mnogo se sjećajte onoga što prekida sve slasti i strasti. Ashabi bi znali odlaziti u mezarje, poput Ebu Derda. Ebu Derda, radijallahu ta'ala, znao bi odlaziti u mezarje i sjediti u mezarju. Dugo. Oni ljudi koji bi ga pratili i nalazili ga u mezarju, sjedi dugo, dugo. Pitao ga, što je s tobom, čovječe? Kuda ideš? Ha? Kaže, ja odlazim na skup koji me podsjeća na ahiret. A kada odem iz tog skupa, taj skup me ne gibeti kao vi. Ja kad dođem među vas, vi me podsjećate na dunjaluk. Samo govorite o dunjaluku. A kada odem od vas, vi me gibetite. Pa bi odlazili dakle u mezarje i gledali ono mjesto u koje će sutra i oni biti nastanjeni. Zato dakle trebamo se prisjećati smrti i onoga što dolazi nakon smrti. A kako je došlo kod imama Ahmeda u Musnedu, doista je smrt teška, ono što dolazi nakon nje još teže. Doista je smrt teška, ono što dolazi nakon nje još teže. Zasigurno dakle nepoznavanje i vrijednosti određenih ibadeta, nepoznavanje nagrade za određeni ibadet, počesto zna biti razlog ostavljanja tog ibadeta. Da se čovjek upozna sa nagradom dotičnog ibadeta, možda bi ga nakon Allaha subhanahu wa ta'ala to postaknulo na činjenje ibadeta. Zato dakle od nas se traži da što god naučimo, da naučimo s dokazom, barem da ga čujemo. Kada nam neko kaže treba tako i tako, zbog čega? Rečeno je u kitabu, rečeno je u sunnetu, obećava se to, ovo ili slično. Pa čovjek kada čuje za duha namaz, da sa duha namazom, sa dva rekata, čovjek se zahvaljuje Allahu na blagodatima kojima je ukazao. Samo sa dva rekata, zar da ne klanja dva rekata duha namaza? Pa također u hadisu je došlo da je duha namaz salatu awabin, namaz pokornih robova, odnosno awab jeste onaj koji se okrenuo u potpunosti Allahu, posvetio se Allahu. Zar da ne klanjaš namaz pa da budeš jedan od njih? Duha namaz pa da budeš jedan od njih? Kada čovjek čuje hadis kod imama Muslima da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza, najbolji namaz nakon obaveznih namaza, zar da ne klanja? Pa čuje hadis u kojem se kaže da onaj koji klanja noćni namaz sa 10 ajeta neće biti upisan u nemarne. Ustaće pa će klanjati makar sa elem tere kefeli ili afi kurejšu. Klanjaće noći namaz, makar od dva rekata. Zar da čovjek ne uči Kur'an što je god moguće više, barem da ponavlja ono što pamti, usput, nisput, za volanom, da ponavlja Kur'an, to je Allahu najdraži govor. A zar nije došlo u hadisu da ako prouči jedan harf, za njega će imati jedno dobro djelo, ono se vrednuje do 10. 10 sevapa. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu, ja ne kažem da je elif lam mim jedan harf, znači elif harf, lam harf, mim harf. To kažeš elif lam mim, imaš 30 sevapa. Sura Al-Fatiha, koliko ima harfova? Ha? 150, a neko je bio na dersu. Ili je račno. 150. 150 harfova sura Al-Fatiha ima. Proučite za pola minute, minutu. 1500 sevapa. Zar da čovjek ne uči Kur'an? Zar da čovjek ne zikri, ne spominje što je god moguće više Allaha subhanahu wa ta'ala kada čuje ajeti sure Al-Baqara fadhkuruni adhkurkum. Vi mene spomenite pa ću ja vas. Kaže Allah, vi mene spomenite pa ću ja vas. Zar ima veće počasti i želje vjernika od toga da ga Allah iznad sedam nebesa na najuzvišenijem skupu spomine po imenu? Po imenu. Fadhkuruni adhkurkum. Došlo je u hadisu Kuciju da kaže Allah subhanahu wa ta'ala, neće me moj rob spomenuti u sebi, a da ja njega neću spomenuti u sebi. I neće me moj rob spomenuti na sjelu, na nekom skupu, a da ga ja neću spomenuti na boljem skupu. Zato dakle što je god moguće više zikrimo, spominjimo Allaha subhanahu wa ta'ala, kako je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, la yazalu lisanuka ratban bi zikrillah, neka ti jezik stalno bude vlažan od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Brojni zikrovi su, upoznajmo se i sa zikrovima. Imaju dakle općenito zikrove, ali imaju zikrovi koji su posebno vrijedni kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kako je došlo kod Buhari i kod Muslima. Najbolji govor nakon Kur'ana, a on je od Kur'ana, jesu riječi subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar. Najbolji govor nakon Kur'ana, a taj govor je iz Kur'ana, naćemo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allahu akbar, naćemo te riječi u Kur'anu. Ove riječi su najdraže Allahu subhanahu wa ta'ala.
Zatim došlo je u hadisu da jedna od džennetskih kapija, kojih ima osam, su riječi la haula wala kuvvete illa billah. La haula wala kuvvete illa billah. Također, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, ekber, ono čime se sadi džennet. Pa je došlo u hadisu najbolje što sam rekao ja i ostali vjerovjesnici jesu riječi la ilaha illallah vahdehu la šerike la. Lahul mulku, lahul hamdu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sejidul istigfar. Jel tako? Poznato nam. I tako. Učimo te zikrove. Ne bi li Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo nas po dobro. Također čuli smo za sabah namaz i jaciju namaz. Da znamo koje je dobro u tim namazima dolazili bismo pužući. Pa u tom istom hadisu se spominje jezan, spominje se i saf prvi. Tako je, spominje se žurenje na namaz u tom istom hadisu. Da znaju ljudi šta je u ezanu i u prvom safu, pa ne mogu odrediti ko će učiti ezan ili ko će stati u prvi saf. Ne mogu drugačije do bacanjem kocke, bacali bi kocku. Da se odredi ko će stati u prvi saf. Došli smo svi u velikom broju, u prvi saf ne možemo svi stati. Što bi ti stao da ja ne stanem? Hoću ja u prvi saf. Zašto? Zato što je došlo u drugom hadisu da Allah i njegovi meleki donose salavate na prvi saf. Da Allah i njegovi meleki donose salavate na prvi saf. Pa također u tom hadisu istom je došlo da znaju ljudi što je u ranjenju, kolika je nagrada u ranjenju, takmičili bi se. Zato ćemo naći selef da kaže jedan od njih, klanjao sam 50 godina, nisam pogledao tuđi potiljak. 50 godina sam klanjao, dakle u prvom safu nisam vidio tuđi potiljak ispred sebe. Pa ga nisu vidjeli da nikada naklanjava, da ustane nakon imama, da naklanjava. Uvijek je bio od početka, od početnog tekvira, bio je u namazu. I kako su nam oporučili, nemojte biti, ha, poput nepokornih sluga. Kada se pozovu, onda dolaze. Kamo sreće da smo i takvi. Kada se pozovu, onda dolaze. Nemojte odlaziti u džamiju kada se pozovete sa džamije, kada uči ezan. Odlazite ranije, žurite, ranite. Jeli? I tako, dakle, ostali ibadeti. Zasigurno čovjek kada se upozna sa rezultatima, plodovima, koristima određenog ibadeta, to će ga, ako Bog da uz Allahovu dozvolu, jeli, podstaknuti da čini taj ibadet što je god moguće više. I makoliko opet činio taj ibadet, i najbolje ibadete činio, neka se čuva sljedećeg. A ovo sljedeće je jedno, dakle, od najopasnijih razloga koji zasigurno vode do popuštanja u vjeri, slabljenja u vjeri i možda na kraju do ostavljanja vjere. A to je umišljeno sobom. A to je umišljeno sobom. Samo dopadanje, samo zadivljenost. Nemojmo misliti da smo dobri vjernici. Da imamo kod sebe, imamo ibadeta. Nemamo se čime, braće, pohvaliti. Nemamo. Eto, sada neka neko sebi dadne odgovor. Ne mora nama, glasno, pred svima. Ima li jedno djelo na koje se možeš osloniti da će ono biti razlog da ti Allah ukaže svoju milost? Da ćeš tim djelom postići Allahovu milost? Ima li jedno djelo u kojem ustrajavaš godinama? Kako je došlo u hadisu, Allahu najdraža su djela, ona u kojima se ustrajava, wa inqal, makar bila mala. Ima li djelo na kojem ustrajavaš godinama, pa makar ono bilo malo? Eto, svako od nas nek sebi dadne odgovor. Nema ustrajnosti, krenemo, ostavimo, popustimo, grijesi i slično. Zato, dakle, dobro se čuvajmo umišljenosti. Dakle, makar imali, klanjali namaze. Pogledajte, nakon predaje selama, šta kažemo? Kada predamo selam na obaveznom namazu, ne na dobrovoljnom. Na obaveznom namazu, kada predamo selam, kažemo? Estagfirullah. Estagfirullah. Dakle, činimo najbolje djelo u islamu. Tako po hadisu Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, kada je upitao Allahovog poslanika alejhi salatu, koje je to djelo najdraže Allahu, u drugom rivajetu koje je to djelo najviše približava Allahu, koje djelo u trećem rivajetu vodi do dženneta najbolje, rekao je as-salatu ala waqtiha, namaz u njegovo vrijeme. I dakle, mi činimo taj namaz, klanjamo namaz u njegovo vrijeme, ali opet nakon namaza kažemo astagfirullah. Nemoj misliti, dakle, ako činiš najbolje djelo da si ti. Ja sam čuo svojim ušima, sada je ono ovdje negdje kod vas u Sarajevu, čovjek koji kaže nije više pitanje ulaska u džennet. Pitanje je samo da ređa u džennetu. To je rekao samo jedan prije njega, ali tako? Pa mu je zabranjen džennet. Uzaholio se.
Zato dakle dobro se čuvamo, neka svakome ibret bude. Hadis kod Buharije, kod Muslima, poduži hadis, spominje se kazivanje o čovjeku kršćaninu koji je prihvatio islam za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Bio pisar, objavi, pisao objavu, svoja koljena prislanjao uz koljena Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pisao objavu, slušao i gledao kako dolazi objava. Na Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam primjećivalo se kada dolazi objava. Neki od ashaba bi imao svoje koljeno ispod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ispod njegovog koljena, pa kaže primjećivao bi kako pritišće moje koljeno, ode dole u zemlju koljeno, skroz. Koliko je teška bila objava kad je inna sanulqi alejka qawlan thaqila, za nije došlo, mi ćemo ti doista objavljivati težak govor. Pa bi se vidjelo u hladnim danima, hladnim noćima kako orosi čelo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Gledao sve to, čak se spominje u hadisu da je naučio sure Al-Bekara i Ali Imran iz plemenitih usta Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i odmetnuo se. Ponovo postao kršćanin. Prva generacija, ashab, bio na neki način. Gledao u lice Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, slušao ga, klanjao iza njega. Mi možemo biti sigurni za sebe? Nema toga koji je siguran za sebe. Zato, dakle, dobro se čuvajmo, jeli, samo dopadanja, umišljenosti. Jeli, to je zasigurno jedan od razloga koji prije ili kasnije čovjeka odvode jeli, do popuštanja, slabljenja i možda čak i do ostavljanja vjere. Kazivanja ima mnogo. O tome možete naći na internetu, o tome se mnogo jeli govorilo, o tim krajnostima iz jedne krajnosti u drugu krajnost. Nema se vremena jeli da se sve to spomni. I dakle, ovih razloga popuštanja, slabljenja još mnogo. Loše društvo, zasigurno. Dobro se čuvajte lošeg društva. Sebi odaberite vjernike, društvo koje vas postiče na ahiret, koje popravlja vas. Kao što su naši prethodnici govorili, bolji ti je brat onaj koji kada god te sretne, ukaže ti na tvoje propuste, uputi ti savjete, od onoga koji kada god te sretne, dadne ti šaku dinara i dirhema. Ovaj popravlja tvoj dunjaluk, dok onaj prvi popravlja tvoj ahiret. Poznati su vam hadisi koji govore o primjeru dobrog društva i lošeg društva. Zato sebi, dakle, izaberimo dobro društvo. Dobro društvo. Kaže se u arapskom jeziku za ashaba, za druga se kaže na arapskom jeziku sahib. Ashab je množina. Sahib. Pa se kaže sahib, sahib. Sahib sa sadom. Jeste drug. A sa sinom jeste onaj koji te vuče. Sahib sa sinom jeste onaj koji te vuče. Pa drug zasigurno vuče onoga koji je uz njega. Zato gledajte koga ćete odabrati. Rekao je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Pa neka svako od vas gleda s kim se druži. Dakle, neminovno mora ostaviti utjecaja na njega, pogotovo ako je slaba ličnost. Ako nije izgrađena ličnost, onda zasigurno društvo će na njega ostaviti utjecaja. Roditelji znaju često i znamo se često pravdati roditeljima. Roditelji traže od nas ovo, roditelji traže od nas ono, okolina, jeli ne može se i slično. Sutra pred Allahom subhanahu wa ta'ala ta opravdanja neće važiti. Te isprike neće kod Allaha subhanahu wa ta'ala važiti. Allahovo pravo je iznad svakog drugog prava. Allahovo pravo je iznad svakog drugog prava. Allah je stvorio sve nas da činimo ibadet njemu i nema pokornosti stvorenju, nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato dakle, Allahu subhanahu wa ta'ala dužnost u svemu. I shvatimo važnost, značaj dakle obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, mnogobrojnog činjenja dobrih dijela, ibadeta, žurimo, natječimo se. Nekada je to bilo, jel tako? Nekada je toga bilo. Ovi prvi telefoni kada su nam dolazili koristili su nam mnogo. Sad za Facebook se koristi, za slike i ostalo, ali nekada smo se znali buditi na noći namaz s telefonima. Nekada bismo znali se zvati svaki dan, provjeravati naše stanje, kako smo, šta smo, trebali nam šta. Danas rijetko da se koristi u pokornosti ili slično. Nekada smo znali raspravljati, trebali prst držati uspravno na tešehudu ili micati. Danas mnogo toga se ostavilo od vjere i slično. Kao što možemo sada u Ramazanu da ibadetimo Allahu subhanahu wa ta'ala mnogo, nastavimo takvi biti i nakon Ramazana. Sve u Allahovim rukama, od Allaha tražimo podršku, pomoć. Sve ovo koristi samo nama.
ako se ostavimo ibadeta, posustamo u vjeri, slabo budemo s vjerom, znajmo dobro da smo mi gubitnici, niko drugi. Allahu subhanahu wa ta'ala ništa to niti koristi, niti šteti. Kada bismo bili najbogobojazniji, svi mi na dunjalku kao najbogobojazniji čovjek, ništa ne bi povećalo njegovu vlast. Kada bismo bili najslabiji, najgori ljudi, ništa to ne bi umanjilo njegovu vlast. Korist i šteta vraća se samo nama, nikome drugom. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da primi naše ibadete u ovom blagoslovenom mjesecu, naš post, naš namaz, naše dove. Molim ga subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću muslimane širom svijeta, u Siriji, Palestini, Gazi i na drugim mjestima. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam, baraka ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك.